Jedna od tačaka koja je privukla pažnju vijećnika svakako je informacija o gradskom i prigradskom saobraćaju na području grada Tuzla. Vijećnici gradskog vijeća Tuzla uz uvažavanje svih otežavajućih okolnosti pod kojima je poslovalo ovo preduzeće u prethodnom periodu, poskupljenje javnog prijevoza smatra neopravdanim, kaže predsjedavajuća vijeća Nataša Perić. Ovom prilikom vijećnici su apelovali na gradski i prigradski saobraćaj Tuzla da preispitaju svoje odluke o povećanju usluga prijevoza. Gradsko vijeće Tuzla je danas također tražilo od resorne službe da razmotri mogućnost raspisivanja javnog konkursa za izbor najpovoljnijeg ponuđača za obavljanje usluga javnog prijevoza na području grada Tuzle kako bi se po okončanoj proceduri mogao zaključiti ugovor kojim bi se regulisali odnosi između grada Tuzle i preduzeća koje bi obavljalo uslugu javnog prijevoza, način formiranja karti, visina cijene karti, korištenja autobuskih stajališta, polazišta i drugih elemenata. Podsjećamo, dnevna karta gradskog prijevoza u Tuzli je proteklih dana dosegla 2,5 konvertibilne marke za gradsku zonu te 80 maraka mjesečna, što je izazvalo veliko negodovanje putnika. Isto tako su skočile cijene dnevnih i mjesečnih karata za prigradska naselja. Gradsko vijeće mora pošalje čvrstu poruku, jaku poruku i da se jasno kaže da je dosta monopolu gradskom prigradskom saobraćaju i da se ove cijene moraju sniziti. Gradski i prigradski saobraćaj ne plaća autopska stajališta koja su u vlasništvu grada Tuzle, a dižu cijena na 2,5 marke. Ono što gradsko vijeće mora učiniti jeste prije svega da ukine monopol, da ukoliko neće gradski i prigradski saobraćaj da smanji cijene, da se krene naplaćivati i te autopska stajališta i da onda od tog novca se sufinansiraju karte za školarce, za nezaposlene, čak i za zaposlene, tako da smanjimo jednostavno cijenu karata. Ono što mislim da se može uraditi za naše građane, što treba uraditi, a to je da gradska uprava snosi određen dio troškova subvencije prema našim građanima kako bi se amortizirali ti troškovi. Usvojena je odluka o proglašenju Aleksandra Langera počasnim građaninom Tuzli. Između ostalog je istaknuto da se titula počasnog građanina dodjeljuje kao priznanje za izuzetno zalaganje Aleksandra Langera za mir u bivšoj Jugoslaviji, tačnije mirotvorcu, humanisti, velikom prijatelju Bosne i Hercegovine i Tuzle. Jako je bio potrešen kada je 25. maja 1995. Se desio masakar na Kapiji. On je 30. maja odmah objavio slike sa tekstom masakar nad civilnim žrtvama na Kapiji i nažalost htio je da ukaže dakle i na svu brutalnost rata i na sve što je proizašlo iz tog rata i na nerazumijevanje Evropske unije prema našoj zemlji i gradu. Nažalost, nakon ovog masakra, on je nakon nekoliko dana počinio i samoubistvo, jer nije mogao više da izdrži ovu nepravdu, što između ostalog i u svom posljednjem pismu napisao. Pored drveta zasađenog za Aleksandra Langera, sugerisano je da se na isti način na Trgu slobode oda počast i Britancu Grahamu Bamfordu. Vijećnici su usvojili pravilnik o unutrašnjoj organizaciji gradskih organa uprave i stručnih službi grada Tuzle, a data je i saglasnost za imenovanje članova nadzornih odbora u nekoliko javnih preduzeća grada Tuzle.